pokazat ćemo najprije šta su to prirodne koordinate, pa ćemo ovako prikazati putanju tačke i prosto zbog, znači, proizvoljna prostorna putanja i prosto zbog definisanja prostora, evo da uvedemo Descartov koordinatni sistem. Prikažemo našu tačku u nekom položaju, proizvoljnom položaju na putanji M, pri čemu je kretanje tačke definisano ovom lučnom, odnosno krivolinijskom koordinatom S, a sam zakon kretanja tačke dat funkcijom S jednako S od T. Znači, krivolinijska koordinata definisana kao funkcija vremena i ovo bi bio zakon kretanja tačke po putu, odnosno ovim našim prirodnim koordinatama. Hajmo dodati ovdje i taj vektor položaja R, jer kažemo, on nam je uvijek osnovni za definisanje brzine. A sad pokazati da u samoj tački M možemo duž pravca tangente prikazati jedinični vektor tangente. Znači, ovo bi bio pravac tangente, duž kojeg, znači, postavljamo jedinični vektor tangente, okomito na tangentu ove putanje tačke, a ka centru zakrivljenosti putanje. Evo, znači, u tački C prikazujem centar zakrivljenosti putanje koji odgovara upravo ovom položaju M naše pokretne tačke i jedinični vektor ovog pravca normale označit ćemo ga sa En. Znači, pravac normale, pri čemu je, vidimo, taj jedinični vektor normale uvijek usmjeren ka centru zakrivljenosti i znamo da svakom novom položaju tačke ili svakoj novoj tački putanje odgovara druga, da kažemo, pozicija centra krivine, centra zakrivljenosti putanje i njemu odgovarajućeg poluprečnika zakrivljenosti. Evo, sad ćemo ovako ovdje naznačiti. Rho je poluprečnik zakrivljenosti putanje tačke. Tačka C bi bila centar krivine ili centar zakrivljenosti. Tangenta, normala, i možemo uvesti i treću osu s kojom praktično ova tri vektora čine ortogonalni koordinatni sistem. Evo treće ose koja je u stvari okomita na ovu ravan koju formiraju tangenta i normala. Znači, tangenta i normala formiraju ravan na koju je okomit pravac binormale. Znači, jedinični vektori, ovako ćemo ih napisati, jedinični vektor tangente, jedinični vektor normale i jedinični vektor binormale. E sad, kad smo definisali, da kažemo, ose prirodnog koordinatnog sistema, tangentu, normalu, binormalu, pravce ove tri ose definisali sa ova tri jedinična vektora, da li uočavate u principu šta je specifičnost ovog koordinatnog sistema u odnosu na prethodna dva koja smo definisali? Descartov, koji je bio onaj apsolutno nepokretni koordinatni sistem,
polarne koordinate gdje smo imali, jel tako, promjenu potega ugla fi, pri čemu se poteg kretao, jel, zajedno sa tačkom. Šta bi bila specifičnost ovog prirodnog koordinatnog sistema? Zelene koordinate u odnosu na ove Descartove crne. To, upravo to, ko je rekao pokretne, negdje dolazi, jel, komentar. Naime, zajedno sa tačkom po putanji kreću se i ove tri koordinate. Svakom novom položaju tačke na putanji odgovara nova tangenta, nova normala, nova binormala. U principu, ovo bi bio pokretni koordinatni sistem, sistem koji se kreće zajedno sa našom pokretnom tačkom na putanji. Svakom novom položaju, jeli, odgovarat će također u onom najopštijem slučaju krive linije, novi centar krivine i poluprečnik zakrivljenosti. Ovo su elementi s kojim sad ulazimo, jel tako, dalje definisanje brzine i ubrzanja tačke. Pa evo, počinjemo sa brzinom. A najprije da konstatujemo ovo. Znači, mi smo u definisanju zakona kretanja tačke rekli da je vektor položaja funkcija vremena u najopštijem, jel tako, slučaju. Jer tačka kad se kreće, vektor položaja se mijenja. Ako znamo po kom zakonu se mijenja, imamo definisanu funkciju jer jednako r od t, možemo definisati brzinu i ubrzanje. A u ovom slučaju naša koordinata, odnosno zakon kretanja, je s. Znači, nemamo položaj tačke iskazan vektorom položaja, nego ovom lučnom koordinatom. U tom slučaju mi u stvari možemo navesti da je u stvari vektor položaja ono što se kaže implicitna funkcija vremena. Znači, preko koordinate S u stvari zavisi od vremena T. Što znači da će dalje u definiciji brzine tačke opet da primijetimo brzina po definiciji dr po dt, prvi izvod vektora položaja. Ovo biti, s obzirom na ovu, ajmo reći, složenu funkciju koju smo napisali, u stvari izvod dr po ds puta ds po dt. Znači, vektor položaja, implicitna funkcija vremena, znači funkcija vremena preko koordinate s, pa kad ga deriviramo, najprije deriviramo dr po ds, a potom ds po dt. Evo tako. Šta sad ovdje trebamo da definišemo? Hajmo najprije ovim ovdje prvim članom se pozabaviti da vidimo šta je to u stvari. Najprije da se podsjetimo da je intenzitet ove naše elementarne promjene vektora položaja upravo jednak elementarnoj dužini luka putanje po kojoj se tačka kreće. Znači, intenzitet elementarnog vektora položaja, ove elementarne promjene, je u stvari ds. A rekli smo, kad smo definisali brzinu prethodni put, znači kad smo imali onu osnovnu definiciju brzine dr po dt preko srednje brzine, da je pravac ovog, da kažemo, ove beskonačno male promjene vektora položaja upravo pravac tangente na putanju tačke. Znači, naš vektor dr možemo predstaviti proizvodom njegovog intenziteta i jediničnog pravca. Znači, evo ovdje ćemo naznačiti, ovaj elementarna promjena vektora položaja ima pravac tangente na putanju tačke. Pa, u stvari dobijamo da je dr ništa drugo nego proizvod intenziteta, za kojeg sad možemo iskoristiti ovu elementarnu dužinu luka, ds puta jedinični vektor tangente et. A onda iz ove jednačine, evo ako da kažemo, slijedi da će količnik dr kroz ovih ovdje ds biti upravo jedinični vektor tangente, kao što sam ovdje napisala. I sad kad se vratimo na naš prethodni izraz, šta u stvari imamo? Samo ćemo promijeniti redoslijed zapisivanja. Ds po dt, izvod po vremenu funkcije s.
jel tako, znači ds po dt, a lučnu koordinatu znamo kao funkciju vremena. Ovo kratko možemo zapisati kao s sa tačkom. A ovaj izvod dr po ds upravo pokazujemo da nije ništa drugo nego jedinični vektor tangente. I evo brzine tačke, vektora brzine tačke u prirodnim koordinatama. Znači, brzina definisana intenzitetom i, znači, vektor brzine je definisan proizvodom intenziteta i jediničnog vektora pravca. Pri čemu je intenzitet, evo to što sam je napisala u gornjem izrazu, ništa drugo nego prvi izvod po vremenu lučne koordinate S. Znači, intenzitet brzine direktno dobijemo iz poznatog zakona kretanja tačke po putu deriviranjem po vremenu. Ako znamo S od T, brzina je S sa tačkom po svom intenzitetu. A pravac brzine određen je, tako, pravcem tangente na putanju tačke. Znači, jedinični vektor tangente koji određuje pravac vektora brzine. I što se tiče brzine, relativno smo, jel tako, jednostavno pokazali čemu je i kako definišemo brzinu u prirodnim koordinatama. Možemo na ovoj našoj skici pokazati da će vektor brzine, obređen ovako kao što smo pokazali, imati pravac tangente. A sad idemo na definisanje ubrzanja. Ubrzanje tačke u prirodnim koordinatama. Pa da bi definisali ubrzanje, treba će nam sad jedna ovako pomoćna skica. Da ne šaramo sve na ovoj koju već imamo, znači još jednu dodatno da nacrtamo. Posmatramo našu tačku M u nekom trenutnom položaju na putanji kojem odgovara ovaj poluprečnik zakrivljenosti i neka pozicija centra krivine C. A onda kažemo, dajmo ovoj našoj tački, onom beskonačno malom trenutku vremena, beskonačno malo pomjeranje po putanji. E sad, to ne mogu nacrtati, je li tako beskonačno malo, ipak to pomjeranje treba na našoj skici biti neke veličine. Evo, ako ću ja to pomjeranje koje odgovara toj elementarnoj dužini luka ds, nacrtati, znači, novi položaj m', pri čemu za ovo beskonačno malo pomjeranje tačke smatramo da se nije promijenila ova naša veličina poluprečnika zakrivljenosti, da je tačka u principu izvršila tu beskonačno malu rotaciju za ugao dφ, pri čemu je opisala beskonačno malu dužinu luka ds. Ipak, tangenta na putanju se i za ovako malo pomjeranje promijeni. Znači, u položaju m imamo tangentu t sa jediničnim vektorom tangente et, a u ovom položaju m' imamo tangentu t' i možemo reći da se ta naša tangenta, odnosno jedinični vektor tangente, je promijenio za beskonačno malu veličinu dET. I hajmo opet da napravimo onaj trougao praktično vektora da opišemo ovu promjenu na način kao što smo i prethodno imali. Znači, naš vektor tangente se promijeni za ovu malu, beskonačno malu vrijednost dET i u tom bliskom položaju njegova vrijednost je ova ovdje. Znači, njegova vrijednost je ova ovdje, pri čemu
naćemo taj ugao d fi koji odgovara ovom uglu rotacije naše tačke, beskonačno maloj rotaciji tačke. I sad moramo ovdje neke opet odnose između veličina da uspostavimo na način da pokažemo da je intenzitet ovog ovdje vektora elementarne promjene jediničnog vektora tangente u stvari, kao i prethodno što smo imali za polarne koordinate, proizvod iz elementarnog ugla d fi i dužine ovog vektora et. Znači, dužina vektora et puta ugaona veličina ugla d fi. A ovo je jedinični vektor, znači ovaj intenzitet je jedinica. Evo tako, znači imamo da je ovo 1 puta d fi ili prosto napisat ćemo, je li tako, d fi, nećemo množiti. Nećemo zapisivati ovo množenje jedinice u nastavku. Znači, evo intenziteta vektora elementarne promjene, je li tako, vektora tangente. A koji je ovo pravac? Ako je ovo jedinični vektor tangente, šta je okomito na jedinični vektor tangente? Vektor normale. Znači, ovaj vektor ima pravac jediničnog vektora normale. Pa možemo zapisati da nam je u stvari e tangentno, odnosno d e tangentno, o tom govorimo, intenzitet puta jedinični vektor normale. Odnosno fi puta e n. Evo kako smo definisali ovu promjenu. A ukoliko sad zapišemo i lijevu i desnu stranu jednačine tako da dijelimo sa dt, šta u stvari dobijamo? Dobijamo ovo, gdje je d fi po dt ništa drugo nego kratko zapisano fi sa tačkom. Fi sa tačkom en. Dobro. I sad vidimo zašto je nama sve ovo trebalo. Opet ću da kažem, ovo bila ona prethodna priprema. S tim što nismo sve završili što nam je trebalo. Kako možemo iskazati elementarnu dužinu luka ds? Ds. Znači, pogledajmo. Elementarno pomjeranje tačke, pri čemu ovaj radijus vektor prebriše, odnosno promijeni položaj za elementarni ugao d fi. Ds nije ništa drugo nego rho puta, je li tako, d fi. Odnosno, ovdje sad možemo napisati da nam je d fi po dt, odnosno hoću da iskažem ovih d fi po dt kao, znači iz ove ovdje jednačine, kako možemo napisati d fi kao dt? Pa ds po dt kroz rho, jel tako? Pa ajmo to kroz rho u stvari napisati 1 kroz rho što množi ds po dt. Na ovaj način to možemo zapisati. Dobro. E, sad hajmo smatrati da smo pripremili sve što nam je trebalo. Pa reći da je ubrzanje tačke po definiciji prvi izvod vektora brzine. Znači, opet na definiciju, ubrzanje dv po dt. A brzinu definisali kao, evo imamo izvod po vremenu, s sa tačkom što množi jedinični vektor tangente. A s obzirom na činjenicu da jedinični vektori nisu konstantni jer mijenjaju pravac, je li tako, onda će
jedinični vektor tangente u stvari biti posmatran kao funkcija, pa imamo proizvod dvije funkcije i deriviramo i ovaj ovdje proizvod kao proizvod funkcija. Znači imamo ds sa tačkom po dt puta jedinični vektor tangente plus s sa tačkom puta izvod po vremenu jediničnog vektora tangente. A ovo se, evo ovdje nastavljam da pišem, svodi na ds sa tačkom po dt. Kratko zapišemo kao izvod izvoda, je li tako? S sa dvije tačke. A ovdje ćemo imati s sa tačkom, izvod tangente, evo ga ovdje, pogledajmo, de tangentno po dt, d fi po dt, znači ovako ću naznačiti, puta e n. A d fi po dt, evo ga ovdje, je 1 kroz rho ds po dt, pri čemu, hajmo da to pisanje opet prilagodimo ovim tačkicama, ds po dt, ništa drugo, je li tako, nego s sa tačkom. Pa šta u stvari imamo? 1 kroz rho puta s sa tačkom i ovaj jedinični vektor. I evo, konačno se dolazimo do izraza za ubrzanje. S sa tačkom kvadrat kroz rho i puta jedinični vektor normali. Ubrzanje u prirodnim koordinatama očigledno ima dvije komponente. Prvu u pravcu tangente i drugu, je li tako, u pravcu normale. I te dvije komponente upravo tako i nazivamo. Tangencijalno ili tangentno i normalno ubrzanje. Znači, ukupno ubrzanje pri proizvoljnom kretanju tačke po krivoj liniji uvijek će imati dvije komponente, tangencijalnu i normalnu komponentu, pri čemu tangencijalna komponenta je definisana upravo kao, pogledajte šta sam napisala, s sa dvije tačke, a s sa dvije tačke s ds sa tačkom po dt. Znači, derivirali smo brzinu, jel tako, po vremenu. Evo ovdje imamo, ovo je brzina, znači s sa tačkom nam je brzina. Izvod brzine po vremenu je naša tangencijalna komponenta ubrzanja. A normalna komponenta, ova ovdje, je s sa tačkom kvadrat kroz rho, ili ako ćemo preko brzine to zapisati, v na kvadrat kroz rho. Tangencijalna komponenta i normalna komponenta ubrzanja tačke. Tangencijalna i normalna komponenta. Pri čemu važno je uočiti sljedeće. Pogledajmo ovu tangencijalnu komponentu. Znači, intenzitet tangencijalne komponente je prvi izvod intenziteta brzine po vremenu. Znači, tangencijalna komponenta ubrzanja karakteriše promjenu vektora brzine po intenzitetu. A promjenu pravca vektora brzine upravo karakteriše ova druga komponenta, normalno ubrzanje. Znači, to što naš vektor brzine mijenja pravac, tu promjenu pravca upravo karakteriše normalna komponenta ubrzanja, čiji intenzitet v na kvadrat kroz rho. Često ćemo u našim zadacima ili kroz literaturu možete naići da je umjesto ove oznake rho napisana oznaka RK. Evo, mogu vam ovdje napisati, znači često ćete naići i na v na kvadrat kroz rk u smislu radijus krivine, jeli, poluprečne krivine. Tako da
u principu ništa nije pogrešno u ovom našem označavanju, čak i tangencijalno i normalno ubrzanje. Potpuno je svejedno da li će ova slova T i N biti mala ili velika slova, znači nema tu pravila i ništa nije greška, možemo i malim i velikim slovom označiti da nemate oko toga dileme. U svakom slučaju, pošto su tangenta i normala međusobno okomite, imamo dvije međusobno okomite komponente, tako da je ukupno ubrzanje po intenzitetu ništa drugo nego zbir kvadrata, korijen zbira kvadrata tangencijalne i normalne komponente. Pri čemu, evo možda ovom skicom da zaključimo izraze za brzinu i ubrzanje. Evo, postavit ćemo u tački M. Postavit ćemo u ovoj tački M prirodne koordinate, onako kako odgovara i našoj skici. Binormala, tangenta, normala i konstatovati da je vektor brzine usmjeren po pravcu tangente, a da ubrzanje ima komponente koje leže duž tangente i normale. A ukupno ubrzanje je vektor koji leži u ravni određenoj pravcem tangente i normale. I ova ravan se naziva oskulatorna ravan. S obzirom sad već i na ovu našu predstavljenu skicu, šta je zaključak kad je u pitanju ova treća osa koju imamo nacrtanu na prvoj skici? Binormala koja je okomita na oskulatornu ravan. Ima li projekcije ubrzanja na tu osu binormalu? Pogledajte, ako ubrzanje leži u ovoj ravni, određeno je tangentom i normalom, da li postoji projekcija na pravac koji je okomit na ovu ravan? Definitivno nema, tako ta projekcija ubrzanja je nula. Pa možemo konstatovati, evo još jednom, iz zakona kretanja tačke u prirodnom koordinatnom sistemu, brzina tačke je prvi izvod ove lučne koordinate, a ubrzanje u najopštijem slučaju ima dvije komponente, pri čemu je tangencijalna komponenta izvod brzine po vremenu, a s obzirom da smo brzinu definisali kao izvod lučne koordinate, tangencijalna komponenta je drugi izvod, je li tako, lučne koordinate. Znači brzina S sa tačkom, deriviramo brzinu i imamo tangencijalnu komponentu ubrzanja. Normalna komponenta ubrzanja, V kvadrat kroz rho, ili ako se vratimo na lučnu koordinatu, S s tačkom kvadrat rho. Iz lučne koordinate, odnosno iz zakona kretanja tačke po putu, brzina definisana iz zakona i komponente ubrzanja također definisane iz datog zakona. I evo za kraj da pokažemo onaj poseban slučaj kretanja tačke po kružnoj putanji i u ovim prirodnim koordinatama. Znači, poseban slučaj kretanja tačke, kružna putanja.
držimo se toga da definišemo kretanje tačke prirodnom koordinatom. Evo dužine luka, S, ili samog zapisa u formi onog zakona, jel, S od T, luk koji se mijenja kao neka funkcija vremena. Definitivno, jel tako, ovom zakonu kretanja odgovarat će promjena ovog centralnog ugla fi, a sam položaj tačke možemo reći u odnosu na centar krivine kružne putanje je određen opet ovim položajem tačke R. Znači određen položajem tačke R. Pa prema tome, kako možemo sad u ovom slučaju iskazati dužinu luka u funkciji poluprečnika i pripadajućeg ovog ugla? Znamo, je li tako, da će dužina luka kružnice biti proizvod iz R puta fi. A s obzirom na to, jeli, ako je S funkcija vremena, onda će, s obzirom da nam je poluprečnik konstantan, ugao fi biti funkcija vremena. Znači, poluprečnik na kružnoj putanji uvijek ostaje konstanta, luk se mijenja, ugao fi se mijenja se vremenom. Pa je prema tome brzina kao prvi izvod ovog našeg zakona kretanja po putu, u stvari šta? Deriviramo ovaj proizvod, R puta fi, znači d po dt od, ajde da kažemo, s, a to je d po dt od r fi. Čemu je jednak ovaj izvod? R je konstanta, ugao fi funkcija vremena, znači ovaj izvod je r puta d fi po dt, odnosno r fi sa tačkom. A komponente ubrzanja su tangencijalna komponenta, rekli smo, izvod intenziteta brzine po vremenu ili izvod po vremenu, a upravo smo napisali šta nam je intenzitet brzine. V je jednako r fi sa tačkom. Opet imajmo na umu da je R konstantan poluprečnik. Pa čemu je onda jednak ovaj prvi izvod? R puta d fi sa tačkom po dt, a ovo je R fi sa dvije tačke. I normalna komponenta koja je u našem slučaju kakav nam je poluprečnik zakrivljenosti putanje iz ovog opšteg izraza na normalno ubrzanje, ne više ρ, nego za našu kružnicu konkretan poluprečnik R. Znači, poluprečnik zakrivljenosti kružne putanje je ništa drugo nego ovaj poluprečnik kružnice R. Pa prema tome imamo, šta smo rekli, brzina je R fi sa tačkom kroz R, brzinu kvadriramo, pa konačno u ovom izrazu stvari dobijemo r puta fi sa tačkom na kvadrat. I hajmo to povezati sa onom pričom iz polarnih koordinata gdje smo rekli da je fi sa tačkom ništa drugo nego ugaona brzina, a fi sa dvije tačke, znači prvi i drugi izvod ugla fi, uglo rotacije tačke, ništa drugo nego ugaona brzina i ugaona ubrzanje. Znači, za ove oznake opet dobijamo da nam je brzina r omega, da je tangencijalna komponenta ubrzanja, evo i ovih r fi sa dvije tačke ili r epsilon, a normalna komponenta ubrzanja je r fi s tačkom kvadrat ili samo drugačije zapisano r omega kvadrat. Potpuno iste veličine, kao i malo prije, tako što smo ispisali za kružnu putanju kad smo razmatrali brzinu i ubrzanje u polarnim koordinatama. Hajmo ih skicirati. Znači, brzina po pravcu tangente na putanju tačke, pri čemu pravac tangente, pravac normale, međusobno okomiti, pa
kad se tačka kreće po kružnoj putanji, prosto možete da zapamtite da je brzina kao vektor tangenta na putanju, odnosno okomica na poluprečnik duž koju tačku spaja sa centrom, jel tako, kružnice. Kad imate kružnicu, uvijek tačku spojite sa centrom kružnice i okomica na taj pravac vam definiše tangentu, odnosno pravac vektora brzine. Elementarne stvari za koje se očekuje da ih poznajete, ali vjerujete kad pregledam pismene, pa kad to treba da se primijeni na konkretnom zadatku, na svašta naiđem pregledajući da je brzina i, ne znam, vertikalno, horizontalno, potpuno proizvoljno nacrtana, a evo par jednostavnih pravila koja nije problem naučiti i zapamtiti. Tangencijalna i normalna komponenta ubrzanja, pa tangencijalno ubrzanje kao i brzina po pravcu tangente i normalno ubrzanje po pravcu normale. Ono što trebate također da učite. Normalna komponenta uvijek usmjerena ka centru zakrivljenosti. Normala uvijek orijentisana ka centru zakrivljenosti, tako da se normalna komponenta ubrzanja ne može proizvoljno nacrtati proizvoljnog smjera duž normale. Uvijek s obzirom na zakrivljenost putanje ka centru krivine i to da imate praktično na umu. I evo, znači, pokazali smo na ovom primjeru također specifičnost kretanja tačke po konkretno zakrivljenoj liniji, kružnice i kako definišemo brzinu ubrzanja. I ovo što smo danas uradili su ispitna pitanja. Definišu brzinu i ubrzanje u polarnim koordinatama. Pokazali smo prethodni čas. U najmanjem što očekujem da znate, barem one konačne izraze, brzina, ubrzanje, radijalno, cirkularno u funkciji zakona kretanja. Isto tako za prirodne koordinate, pa u najmanjem ovo. Ali naravno, to nije puni odgovor na pitanje, znači za višu ocjenu, koji kandidat za višu ocjenu treba da razumije i ovo praktično izvođenje. Posebni slučajevi kretanja tačke po kružnoj putanji, polarne koordinate, kružne koordinate, to su također ispitna pitanja. Toliko za danas.